S ciljem unapređenja i stvaranja povoljnog poslovnog ambijenta u kantonu Sarajevo, premijer Fikret Musić članovima vlade održao je sastanak s predstavnicima četiri mađarske firme koje su potencijalni investitori u našu regiju. Razgovarano je o ulaganjima u eksploataciju geotermalnih voda, čijim je izvorištama naša zemlja bogata, a malo se koriste. Premijer Musić očekuje da će ova saradnja ubrzati iskorištavanje sredstava iz IPA fondova, te da će dobru mogućnost za buduću saradnju dati i usvajanje dva kapitalna zakona o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama u kantonu Sarajevo.